Vlasnik firme pod sankcijama Sjedinjenih Američkih Država napušta Bosnu i Hercegovinu. Udio u firmama prepušta menadžerima. Đorđe Đurić, osnivač Infinity International grupe u okviru koje posluje Prointer i još nekoliko firmi, napušta ovu grupu i Bosnu i Hercegovinu, a vlasništvo će preuzeti menadžeri ovih kompanija, rekao je danas na konferenciji za novinare predsjednik uprave Infinity International Group Bojan Vujić. Kazao je i da je vlasnik Infinity grupe Đorđe Đurić odlučio da izađe iz ovog biznisa zbog sankcija i negativne atmosfere. Infinity u narednom periodu neće postojati u ovom obliku. Menadžeri koji rukovode ovim kompanijama odlučili su da uđu u vlasništvo, a saradnja će biti ponuđena i kompaniji Sirius 2010, koja je također pod sankcijama, a nije član Infinity grupe, rekao je Vujić. On je dalje naveo da je nakon uvođenja američkih sankcija firmama u okviru ove grupacije ugroženo oko 800 radnih mjesta. On je dodao da je skoro 90% projekata kojim kompanija rukovodi vezano za javni sektor i da svi oni sada dolaze pod znak pitanja. Svim našim zaposlenima smo od uvođenja sankcija isplatili 2 plate kako bi im pokazali da nemaju razloga za brigu. Ugrožen je i veliki broj projekata koje radimo, a dosta njih je vezano za osnovno funkcioniranje entiteta RS. Vi sada imate integrirani informacioni sistem PURS koji obezbjeđuje konstantan rast naplate poreza. Također imamo projekte sa Republičkom upravom za geodetske imovinske pravne poslove RS i Elektroprivredom RS-a. Sve je dovedeno u pitanje. Utisak kojem se ne mogu oteti je da je obrazloženje sankcija da mi navodno radimo protiv nekih američkih interesa, a 90% naših vendora su evropski i američki, obrazlaže Vujić, prenosi portal Kapital. Kazao je da još razgovaraju sa Đurićem o modelu. Ono što je sigurno da Infinity neće moći dalje ovako funkcionirati, a koji model će biti vidjet ćemo u narednom periodu, rekao je Vujić. On je negirao da Igor Dodik, sin predsjednika RS-a Milorada Dodika, ima bilo kakav ugovorni odnos sa ovim firmama. Kazao je da očekuju gašenje računa i da su ih banke već kontaktirale. Od jedne američke kompanije smo zvanično dobili dopis da do 14. augusta imamo mogućnost da sarađujemo sa njihovim kompanijama, a banke nas ovdje već blokiraju. To pokazuje jedan apsurd. Ja se nadam da ćemo i prije 14. augusta imati rješenje i da ćemo moći nastaviti poslovanje, rekao je Vujić. Govoreći o kreditnim zaduženjima ovih kompanija, Vujić je rekao da se krediti vraćaju i da će naći način da se riješe i ovi problemi, s obzirom na to da im računi još nisu u potpunosti ugašeni. Ne znam u marku koliki su krediti. Banke su nepredvidive i teško mi je reći šta će biti. Mi se držimo ugovora sa bankama i tražimo način da te obaveze ispoštujemo. Dok god budemo u mogućnosti, mi ćemo te obaveze ispunjavati, rekao je on. Na pitanje imaju li obaveza prema investiciono-razvojnoj banci, Vujić je rekao da ne zna tačno, da je nekih obaveza bilo, a da su neke plaćene. Kompanija Prointer ITSS i sve članice Infinity International grupe, kao i njihovi vlasnici, dodati su na crnu listu sankcija Sjedinjenih Američkih Država. Podsjećamo, na ovoj listi se nalaze Prointer ITSS, Infinity Media, K2 Audio Company, Sirius 2010, Una World, Caldera Company, te odgovorna lica Milenko Čičić i Đorđe Đurić, a za njih se navodi da su povezani sa Igorom Dodikom, sinom predsjednika entiteta RS Milorada Dodika. Akcija Omerta. 7 osoba pod kontrolom FUP-a, prvo osumnjičeni Muris Hodžić. 7 osoba pod kontrolom je pripadnika Federalne uprave policije. Nakon jutrošnjeg upada i pretresa na području Jošaničke ulice u Vogošći i u kompleksu Bulevar u sarajevskom naselju Stup, potvrđeno je za portal Faktor. Nezvanično je potvrđeno da je prvo osumnjičeni u ovom predmetu Muris Hodžić odranije poznat policiji. On je 2018. godine jedno vrijeme zajedno sa Hasom Ujićem i Amelom Jašarevićem proveo u pritvoru zbog
sumnje da su učestvovali u paljevini 4 vozila u sarajevskom naselju Dobrinja. On je tada u tužilaštvu priznao da je na nagovor tadašnje djevojke Naide Karić zapalio automobil Mine Mateljan, a vatra se potom proširila na još 3 vozila na parkingu, te se nagodio na 12 mjeseci zatvora zbog izazivanja opće opasnosti. Naida je kasnije osuđena na godinu i pol zbog podstrekivanja na paljevinu. Pretresi i dalje traju, a kako je ranije saopštilo tužilaštvo kantona Sarajevo, jutrošnjoj akciji prethodila je višemjesečna istraga tužilaštva kantona Sarajevo i federalne uprave policije. Osumnjičeni se terete za nedozvoljenu proizvodnju i promet opojnih droga. Paralelno sa akcijom Omerta, FUP provodi i akciju Rapid. Do sada nađeno oko 70 kg droge. U toku je još jedna akcija usmjerena protiv zloupotrebe opojnih droga koju po nalogu tužilaštva kantona Sarajevo provode pripadnici federalne uprave policije. Radi se o akciji kodnog naziva Rapid, a kako je saopštila glasnogovornica tužilaštva Azra Bavčić, u dosadašnjem dijelu akcije pronađeno je i oduzeto oko 70 kg droge. I dalje su u toku pretresi na području istočnog Sarajeva, Konjica i kantona Sarajevo zbog trgovine narkoticima, izjavila je Bavčić. Ovoj akciji prethodila je višemjesečna istraga po nalogu i pod nadzorom tužiteljice Odjela za opći kriminal, tokom koje su provedene posebne istražne radnje u odnosu na osumnjičene. Više detalja trebalo bi biti poznato nakon okončanja pretresa. Zvezdić, došlo je do potpunog zastoja na europskom putu Bosne i Hercegovine. Politička situacija na državnom nivou je vrlo kompleksna, složena je posebno zbog odustajanja od europskih integracija od strane predsjednika manjeg BH entiteta RS Milorada Dodika, izjavio je za BHRT dopredsjedavajući predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Zvezdić, ocijenivši Dodikove poteze antieuropskim. Istakao je kako je situacija stabilnija na nižim nivoima vlasti, kao što je Federacija Bosne i Hercegovine i neki kantoni, dok su odnosi na državnom nivou, prema riječima Zvezdića, sve lošiji. Komentarisao je i odnose u vladajućoj većini na državnom nivou, rekavši kako smatra da ova koalicija teško može ispuniti sve ciljeve postavljene na početku mandata. Nažalost, vraćamo se ponovo na reciklirane teme, pokušava se izvršiti revizija historijskih činjenica, ne priznaju se presude najviših instanci, međunarodnih sudova i potencira se fikcija da je RS država i na bazi toga se održava ambijent u RS-u koji je stalna priprema za predstojeće izbore, naveo je Zvezdić. Pozitivno mi je ocijenio odluku Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine o priznavanju spornog listića liste PDP-a za Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz entiteta RS. To je pozitivna vijest za demokratske procese. Način odlučivanja u Bosni i Hercegovini ne treba da ima kontrolni paket. Proces je išao u skladu sa procedurama. Ono gdje ja nisam optimista jeste način i postupak kako se provodi samo žrijebanje i preporučio bih PDP-u da otvori ne četvere nego stotinu očiju. Nemam povjerenja u proces žrijebanja, naglasio je Zvezdić. Osvrnuo se i na isti stav pozicije i opozicije u RS-u po pitanju nekih tema poput evropskih i NATO integracija. To je uteg na nogama opozicije koja nije u stanju da istrči ovu trku. Opozicija se čvršće bori protiv svih iracionalnih ideja gospodina Dodika i vladajuće većine. Postaju više otporni na politiku koju promoviše Dodik, ali nemaju dovoljno hrabrosti da čvrsto stanu iza demokratskih načela i principa koje vladaju u zapadnim zemljama, da oni budu ti koji će krenuti sa katarzom koja bi sasvim sigurno promijenila i situaciju u Bosni i Hercegovini i omogućila proces ozbiljne saradnje i pomirenja, smatra Zvezdić.